أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Neka nedbena hvala uzvišenom gospodaru stvoritelju Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima i nimetima kojima nas je počastio i neka salavat i selam na Rasulullaha Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu i čestu porodicu, vrle ashabe i sve iskrene sljedbenike njegovog suneta, njegovog puta, sve do sudnjeg dana. Amin, ja rab. Dragi poštovani braćo, cijenjene sestre, Allahom dželešanu voljom nalazimo se dakle u mjesecu Ramazan šerifu, u mjesecu Allahovi blagodati i nimeta, mjesecu lepote i idealne prilike za vjernike da prigarave što više dobrih djela, jer znate dobro da se u mjesecu Ramazan šerifu svako djelo mnogostruko više nagrađuje, da Allah subhanahu wa ta'ala izdiva svoju milost, da Allah subhanahu wa ta'ala izdiva svoj oprost, da spašava od džehennemske vatre sve iskrene robove koji se njemu obraćaju, koji njega slave i veličaju i koji izvršavaju njegove propise vezane i za mjesec Ramazan šerif i uopšte vezane za naš ovodunjalučki život. U ovom našem obraćanju ćemo se družiti sa Allahom dželešanuhu riječima iz Kur'ana, dakle to je sura Ahzab, u kojima Allah subhanahu wa ta'ala ajetima, dakle, u kojima Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Ja ejuhalladina amanu zkuru Allaha zikran kathira usabbihuhu bukratan wa asila. O vi koji vjerujete, mnogo veličajte i slavite Allaha. Dakle, sjećajte se puno Allaha subhanahu wa ta'ala. Zikir činite Allaha subhanahu wa ta'ala. I ujutro i navečer ga spominjite. Ovim kuranskim ajetima Allah subhanahu wa ta'ala nam naređuje, stavlja u obavezu da stalno veličamo Allaha i da se stalno sjećamo Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, naređuje nam zikr. Zikr kao jedna od velikih blagodati za vjernika, ne poteškoća, ne tereta kojeg trebamo nositi, nego velika blagodat od stvoritelja Allah subhanahu wa ta'ala, gdje nam preporučuje da zaokupimo svoj jezik, a samim tim i svoje misli, sjećanjem i veličanjem stvoritelja Allah subhanahu wa ta'ala. Jer to je najlepša moguća hrana za naše srce i najbolji mogući lijek za našu dušu i najbolji recept za zdravlje, naše mentalno zdravlje, dakle za naš mozak, za našu pamet, kada hranimo moždane ćelije sa zikrullahom, sa izgovaranjem riječi la ilaha illallah. La ilaha illallah je najbolja rečenica koju čovjek može kazati na ovom dunjalku. I la ilaha illallah je najteži teret na vagi dobrih djela na sudnjem danu. La ilaha illallah će biti teža na mizan Terezi na sudnjem danu nego sve što postoji. Nema, dakle, vrednije riječi, nema vrednije konstatacije, nema vrednije tvrdnje od šehadeta, od izgovaranja riječi la ilaha illallah. Nema drugog Boga osim jednog jedinog Allaha subhanahu wa ta'ala. To je ono što unosi smiraj u naše srce. Kad kaže stvoritelj Allah subhanahu wa ta'ala: Innamal mu'minuna alladhina idha zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Pravi, zaista su pravi vjernici oni koji kada se spomene Allah subhanahu wa ta'ala, njihova srca se smiruju. Smiruju se. Kroz spominjanje Allah subhanahu wa ta'ala unosimo taj smiraj u naše srca. A zar nije danas nešto najpreče našoj duši, srcu da bude smireno? Kada su mnoga srca uznemirana, kada su ljudi uplašeni, kada su ljudi pod stresom, kada ne znaju kuda da krenu u ovom vrtlogu dunjaluškom, na koju god stranu pogledate, problemi, kriza, nervoza, bolesti, pandemija, strahovi od raznoraznih nekakvih i vidljivih i nevidljivih dušmana koji nadiru da razore ljudsku dušu. Najopasnija stvar kad se ljudska duša razori, kada ostane bez svijesti od Allahu subhanahu wa ta'ala, kada se prepusti dunjalučkim zadovoljstvima, prolaznim šićarima i zadovoljstvima, kada upadne u vrtlog šejtanskih zamki i ne vidi ništa drugo do bezdana. Dakle,
lovci na ljudske sreće i na ljudske duše, naravno pod pokroviteljstvom šejtana alejhi lane, gledaju na svaki mogući način da unište ljudsko biće pojedinačno, pa onda i zajednicu, i da unesu takav nemir i strah od sutrašnjice u srca ljudi. Najbolji lijek, najdjelotvorniji lijek jeste, kako vidimo, Allahov dželešanu govor i zikrullah, sjećanje na Allaha subhanahu wa ta'ala, veličanje Allaha subhanahu wa ta'ala, izgovaranje ovih čestitih, časnih riječi kojima se jača naš iman. La ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Stalno ponavljati to. Drugi zikrovi kojima nas Allah subhanahu wa ta'ala, odnosno poslanik alejhi salatu vesselam, podučava kako da jačamo svoj iman, jeste zahvaljivati Allahu subhanahu wa ta'ala kroz riječi alhamdulillah, alhamdulillah. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima koje posjedujemo. Wala in shakartum la azidannakum, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ako budete zahvaljivali, Allah će vam uvećati. Zahvaljivati stvoritelju Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima koje imamo, koji smo svjesni i koji nismo svjesni. Nismo svjesni blagodati zdravlja. Često ga čovjek ne pominje, zaboravlja dok nešto ne ukliješti, dok negdje ne zaboli, onda vidimo koliko je vrijednost zdravlja. Hvala Allahu, alhamdulillah, alhamdulillah na svim njegovim nimatima i blagodatima. Riječima subhanallah, neka je hvalen i slavljen Allah subhanahu wa ta'ala. Poslije svakog namaza, znate, ovaj zikr koji činimo 33 puta subhanallah, 33 puta alhamdulillah, 33 puta Allahu akbar. Sve su to zikrovi koji jačaju naš iman, koji smiruju naše srca, koji pojačavaju našu svijest o Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah je najveći. U svakoj mogućoj situaciji njemu se obratimo. Neka nam prve riječi budu Allahu akbar za sve što čujemo. Neka nam prve riječi budu subhanallah. Neka obradujemo se sa subhanallah, obradujemo se sa alhamdulillah. Nemoj da to bude vrisak, jauk ili nekakva druga šejtanska riječ, nego stalno zaokupujemo svoj jezik izgovaranjem zikra, veličanjem Allaha subhanahu wa ta'ala. La hawla wa la quwwata illa billah. Nema snage niti moći osim sa Allahom dželešanuhu pomoći. To je zikr kojeg činimo u težim situacijama. Ali svakodnevno se trebamo obraćati Allahu subhanahu wa ta'ala i priznavati njegovu svemoć. La hawla wa la quwwata illa billah. Hil aliyil azim, možemo dodati, nema snage niti pomoći niti ikakve moći mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. On je taj koji upravlja svim mogućim stvarima i poslovima na ovom svijetu. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Zikr isto kojeg činimo nakon namaza, gdje veličamo, slavimo Allaha subhanahu wa ta'ala, neka je slavljen i Allah i neka njemu pripada sva zahvalnost. Nema drugog Boga osim njega. On je slavljeni, on je taj koji upravlja svim mogućim situacijama. Dakle, stalno zikrimo, veličajmo Allah subhanahu wa ta'ala. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Dovolj mi je Allah subhanahu wa ta'ala kao pomagač. Divan je on pomagač i divan je on zaštitnik. U svim mogućim situacijama se trebamo njemu obraćati i puniti svoje srca zikrom i ovim svjetlom koje dolazi nakon zikra. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima. Dalje, nakon naredbe o zikru, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, on je taj koji blagosila vas, koji donosi salavate na vas, i njegovi meleki koji vas izvode iz tmina zablude na svjetlo pravoga puta. I on je uvijek prema vjernicima bio milostiv. Allah subhanahu wa ta'ala je uvijek milostiv prema iskrenim vjernicima. On nam garantuje milost, obećava svoju opskrbu, obećava svoje nagrade, pogotovo u ovim mubarek danima mjeseca Ramazan šerifa. Zaokupimo svoje misli i svoj jezik zikrullahom, slavljanjem, veličanjem njega uzvišenog, da bi naša srca bila smirena, da bi naše duše bile spokojne, da bi uživali u svakom udisaju, bili svjesni Allahove dželešanuhu sve prisutnosti, jačali svoju bogobojaznost i kroz ostale ibadete približi se njemu uzvišenom, zasluži njegov raziluk, njegovo zadovoljstvo,
a onaj sa kim Allah dželešanu bude zadovoljan, on je postigao sve što želi. Wa akhiru davana inil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.